Sarajeva, nije mi na Vojtaču Zemice, delega koji se odjeđu Buša Pripurnoviću Zorvoja, a posmatrač je na gospodin Emir Ivički iz Bugojna. Thank you.
Jedan ulaz za ekipu Lokomotive, smjerom sa brojem 19, Marina Danjanović. Thank you.
završena prvo poluvreme i kao Lokomotiv Ivanja Bisa 1:0. Na početku drugog poluvremena izmjena u ekipi Banja Luke, teren je pustila sa brojem 16 Arena Čebeđija, a u igri je sa brojem 19 Nikolina Palašović. Thank you.
žuti karton ekipi Bojana Vuške sa brojem 10, Marija Galić. Thank you.
Thank you.
redu odigrati. Ma imaš je tamo desno, kako nemaš? Da, šta izmišljaš? Ne možeš ti vidjeti da zabiješ glavu dole. Paši! Bravo, odlično. Bravo, bravo, bravo. Bravo,
izmenio ekipi Lokomotive i gleda postoje sa brojem 99, a Dina Šakić, a on će da je sa brojem 19, Zorana Pantić. Tako na klipe Lokomotive, sa brojem 8, Zorana Šanović. Thank you.
izmene u ekipi Lokomotive i on je pustila sa brojem 19 Marija Damjanović, a materijal je sa brojem 17 Milica Ilić. Treća izmjena u ekipi Lokomotive, Ivana Kostina sa brojem 10, Nikolina Ujadina, u igraju sa brojem 18, Vojislava Mirković. Završena utakmica prvog kola ženske prve lige Bosne i Hercegovine u fudbalu, ekipa Lokomotive Trpkovca, Banja Luku sa 1:0.